tačno 2 godine i 2 mjeseca od premijere filma Toma stiže nam i istoimena dugo očekivana serija. Ona će se prikazivati najprije na Superstar kanalu. Kreće 23. decembra 2023. godine. Snimljeno je 8 epizoda, a one će biti emitovane svakog vikenda na navedenom kanalu sa početkom u 21 sat. Serija, kao i film, prate život i djelo jednog od najpoznatijih i najvoljenijih kantautora narodne muzike u bivšoj Jugoslaviji, Tome Zdravkovića. Njegove životne i muzičke početke, visine, padove, njegove borbe sa samim sobom, ali i ljubavi, među kojima je posebno mjesto zauzela ona prema Silvani Armenulić. Kako su najavili producenti, serija će se djelimično razlikovati od filma, što je i logično jer sadrži više snimljenog materijala, ali i po samoj radnji s obzirom da će se proširiti broj likova kao i broj Tominih ljubavi. Dakle, premijera serije je na kanalu Superstar 23. decembra od 21 sat i tako narednih vikenda.